ono što su nekad rekli, ni Bajrami više nisu kao što su nekad bili. Evo dokaz da su pogrešili. Bajrami su sada bolji, jer sada imamo tehnologiju sa kojom širimo islam ekspres putem. Pop Benedikt u Rimu je rekao, oficijalno izjavio da kristijanska vjera se zamenjuje na islam i ubrzo će inšala ceo svijet biti islam. I onda neće biti ratova i neće biti granica. Biće jedan svijet, jedna nacija, jedna vjera i vlada bez vojske, jer nam neće trebati, nećemo imati sa kim da ratimo i taj novac ćemo koristiti na nešto bolje, na medicinu i na hranu, pa ćemo zdravije i duže živjeti. Srećan bajram u vašim srcima, neki srećan bajram i u dobro mjesto, amanet vam ustavljam, dolazite često. Bajram praznik najveći, on je srcu najdraži, bajram praznik puna nam, zaštitnik je islama. Kurban Bayram Şerif mübarek olsun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. أشهد أن محمد رسول الله Thank you.
Kulturno-umjetničkog društva Behar. Hvala vam lijepo na podršci. Zahvaljujemo se Kulturno-umjetničkom društvu. Ujedno bih iskoristio priliku da zahvalim i roditeljima koji su vaspitavali djecu i rukovodstvu Behara. S ovog mjesta bih iskoristio priliku da apelujem da omladina koju imamo izuzetno finu i dobru da preuzme učešće u islamskoj zajednici. Hvala još jednom svima. A sada simbolične poklone koje je pripremila Islamska zajednica, molio bih predsjednika Islamske zajednice Riza Čekića i Efendiju Rahmana da podijelju poklon djeci. Kemale, pomaži! Tako, jedno po jedno, u jednu. Večeras u muzičkom dijelu programa učestvuju klaviture Enver Metejić, Elvis Gutić, tambura Medin Čekić, Džavid Sinanaj. Pjesme će nas zabavljati večeras. Prvo počinje Omer Ređepagić. Molim Omera Ređepagića da preuzme dužnost.
njemu posle Omera Rađapagića ide Senad Bektešević, Sabako Jadalić, Safet Radovčić i Enver Begani. Izvolite gospodine Omeru Rađapagiću. A što me dobro svima, Bajram Šerif, Mubarek Vasu, evo vidim gužva je velika, sad ću pomalo od Zige, to su otivati, ovim pjesama pa ću onda biti malo življe. Sve što radih i sad radih.